Ništa vi ne znate. Nemate vi pojma. Nije to nostalgija, to je... Sjeti se čovjek nečeg. Sjetiš se kako je bilo. Kaki. Ebalan bio Wi-Fi. Svaka kuća imala Wi-Fi. Malo koja kuća da nije imala Wi-Fi. A mi idemo. Mi nemamo Wi-Fi. A mi idemo i krademo komšijama Wi-Fi. A imali vako to, vi ne znate vi to. Imali vako nešto bilo. To se zvalo tablet. Svet se ja vičeš, mama, pao mi tablet u šolju. A onda dođemo kući. Kupimo kokoli, uzmijemo. Kola je. To je bilo. Pa po čitavu noć Minecrafta ili energy drink dereš čitavu noć. I Minecrafta dereš. Pa bile one lijepe, one fine, one pitome emisije, porodične. Farma, parovi. Pa se pobiju, a mi onako svi porodični navijamo. Pa ovo današnja muzika. Ništa to nije. MC Stojan, Sandra Afrika, MC Janko. To su bila vremena. Kad se sjetim onog autotuna, sve mi se stegne mi se nešto oko srca. Pa smo onog, a tad Hobbit izašao. A mi u 4K gledamo Hobbita. Televizor je pala, nemaš ga šta vid, 2 metra sa 2 metra. Ali su to bili dani. Bila je neka toplina. Pa svako nosio onaj smartphone. Ne znate vi šta je to, to su bili uređaje. Sjednemo u kafić pa se svi dopisujemo. Pa su bili oni WhatsApp, pa Viber, pa ono mama ti pošalje poruku preko Vibera, hajde jedi, gotovo jelo, a ti odgovoriš. Jeo sam već u McDonald'su. A bio onaj stari BMW. 530, 2014. godište. Kad je to bilo, Šta je imao 300 konja, ali na šestero stane u njega. Pa idemo. Idemo, slušamo dubstep. Jer to je tad bio novi krik muziki. A djeca ko djeca. Svađamo se ko je Srbin, ko je Bošnjak, ko je Hrvat. Jebemo jedni drugima mater. Palimo zastave. Upadamo jedni drugima u kafiće, lomimo arkade, nose. To su bila vremena. Ništa vi, djeco, ne znam.